Projekat je zajednička inicijativa vlada Švajcarske i Švedske, čija je vrijednost 14,5 miliona konvertibilnih maraka. U aktivnostima prve faze, koja će trajati do sredine 2019. godine, učestvovaće 120 mjesnih zajednica i 20 jedinica lokalne samouprave širom zemlje, čime će uticati na poboljšanje kvaliteta života 300.000 ljudi. Mjesne zajednice koje su odabrane za učešće u gradu Bijeljina su mjesna zajednica Janja, mjesna zajednica Vuk Karadžić, mjesna zajednica Ljeskovac i Ledinci, mjesna zajednica Subo Polje te mjesna zajednica Crnjela Vodonje. Savjeti mjesnih zajednica treba da budu u pravom smislu riječi savjeti, da oni zajedno sa svojim građanima i sa ljudima koje predstavljaju, gdje su izabrani na neposrednim izborima, da vide šta su im prioriteti u mjesnim zajednicama i da to kanališu i da to prezentuju u lokalnoj zajednici i naravno i u višim nivoima vlasti i da na takav način prođu projekti koji su najbitniji za lokalne zajednice. Od ovog projekta mi imamo neke idejne projekte u našim glavama. Vjerovatno će Savez zasjedat s tim. Mi moramo voditi računa isto da se uklapamo u gradsku politiku, odnosno šta grad kao grad planira. I normalno mi ćemo sve što je u interesu napretka, sigurno ćemo to podržati, a mi očekujemo od gradske uprave da nas podrži. Projekat jačanja uloge mjesnih zajednica u BiH ima za cilj da podstakne veći angažman građana u opštinskom odlučivanju, pružanju kvalitetnih usluga te u sprovođenju lokalnih razvojnih inicijativa, pri čemu se revitalizacija mjesnih zajednica smatra ključnim sredstvom za postizanje tih ciljeva. Kroz ovaj projekat želimo da dođemo do otprilike 300.000 građana i 100.000 žena koji će nam pomoći da podstaknemo ne samo participaciju na nivou opštinskom za odlučivanje kroz zborove građana u javnim politikama, nego se nadamo isto tako da će se građani probuditi u smislu njihove svijesti, da budu aktivni učesnik kada su u pitanju njihovi životi, znači da preuzmu odgovornost za ono što se dešava u njihovim životima i u njihovoj okolini. Način na koji to ćemo uraditi jeste kroz podizanje svijesti i organizovanje seminara, zatim isto tako kroz podršku lokalnih inicijativa, da li kroz grantove i finansijska sredstva koja će direktno ići na mjesnu zajednicu kao i udruženja građana. Projekat sprovodi razvojni program Ujedinjenih nacija u BiH u partnerstvu sa Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, Ministarstvom uprave i lokalne samouprave Republike Srpske, Ministarstvom pravde Federacije BiH, Vladom Brčko distrikta i oba entitetska saveza opština i gradova.